Dame i gospodo, poštovane kolege poslanici i poslanice, gospodine potpredsjedniče, dobro vi ovo vrijeme mjerite. Ja nemam primjedbu, bar što se mene tiče. Evo ja ću početi svoju diskusiju konferencijom za štampu predsjednika Demokratske partije socijalista nakon kongresa, pa ću vama da objasnim da to ima veze sa dnevnim redom. On je na pitanje novinara da komentariše duži snimak one primopredaje novca između Duška Kneževića i Miga Stjepovića, gdje je jasno rečeno da tih 97.500 ide za Mila Đukanovića, odnosno za Mila. Đukanović je rekao sljedeće, da je time Duško Knežević dopisao sebi dodatne elemente za optužnicu. Pazite, dopisao dodatne elemente. Znači, odbranio je sebe, a optužio je Duška, a neko sluša i to mora da radi. Zatim je rekao da je ta donacija neregistrovana u računovodstvu Demokratske partije socijalista. Pa je amnestirao Duška Kneževića da nije pravo pare, onih 50.000. Pa doveo Miljuja Katnića u nevolju. I amnestirao Duška Kneževića, naravno. Onda je rekao da ide u računovodstvo da daje lično donacije. Pa ne daju se donacije u računovodstvu. To je tek prekršaj, čak i nezakonita radnja. Donacije se daju, fino uzmete i uplatite na žiro račun stranke. Međutim, to je u DPS očigledno praksa, pošto je milione dao Duško Knežević. I na kraju je Milo Đukanović svim ovim došao u situaciju da je govorio o nizu stvari koje nije ni razjasnio ASK, ni glavni specijalni tužilac, jer ponavljam, riječ je o tome da je 97.500, pola su čiste pare, pola su prljave pare. Zašto ja ovo povezujem? Povezujem i pozivam javnost da cijeni. Znači, to je jedan galimatijas u organima. A zašto je galimatijas? Zato što je sve to u funkciji Mila Đukanovića, njegove lične vlasti, njegovih prijatelja, da mogu da odbrane sebe, da optuže druge. Optužen je DF, optužen je ovdje Duško Knežević, DF ima montirani državni udar, DF ima pranje para koje je u toku i bilježnicu protiv Nebojše Medojevića. A da bi on to mogao da radi, da piše sebi odbranu, a da piše tužbe drugima i da se u državnim organima za njegove prijatelje, rođake i familiju namještaju poslovi da Crna Gora bude par excellence partijska i privatna država, to je moguće jer je 2018. 20 miliona otišlo otprilike. Nećemo tu za 1 milion, 2 da gledamo sitno, za radio televiziju Crne Gore. Ona treba da bude ne radio televizija, nego crnogorska televizija, ona je DPS Milova televizija. 20 miliona. Ovaj parlament i ova država daje 20 miliona za televiziju. Vi imate primjedbe, ne nego Bošnjačka stranka. Tužilaštvo 9 miliona. Sudstvo planirano 29, prekoračilo na 33 miliona. AMB 10 miliona i policija 85 miliona, odnosno MUP 100 miliona. To je preko 160 miliona sa ministarstvom odbrane, to je preko 200 miliona u funkciji Demokratske partije socijalista i Mila Đukanovića, da bi on mogao u pola minuta da iznese ove kontradikcije. Naravno, ovaj budžet od 100 miliona je nekada bio u rukama Socijaldemokratske partije, pa Ministarstvo unutrašnjih 100 miliona eura, Ministarstvo unutrašnjih poslova koje je vodio, recimo, SDP, ja ne znam ko se stavno sve izređao iz Socijaldemokratske partije, ali su bili u funkciji, bojim se, DPS-a i tada, a sada Socijaldemokratska partija, gospodine potpredsjedniče, u njenim rukama je dalja sudbina rada ovog odbora farsičnog, izbornom zakonodavstvu, gdje Demokratska partija socijalista čuda čini. Mi smo u Demokratskom frontu utvrdili da je 24.000 ljudi promijenilo matični broj jer su rođeni u drugoj državi, a imaju matični broj u Crnoj Gori. Evo, recimo, ovdje prisutni bivši ministar unutrašnjih poslova, rođen je van Crne Gore, njemu nisu promijenili matični broj. Vjerojatno nije se, evo neka me demantuje. Ali, i znate, i mi kažemo 24.000, a Ministarstvo unutrašnjih poslova mrtvo ladno. Kaže, nije 24, no 53.000.
Šta se krije iza toga? Koje su to izborne zloupotrebe? A ne, jel? Ja mislim da jesu. I vidite, gospodine potpredsjedniče, sve sam ovo rekao zato što imamo stavove Evropske komisije u poglavlju 23 i 24, gdje imamo ocjene za sudstvo, tužilaštvo koje je u korupcijama, imamo za Agenciju za sprečavanje korupcije i mi imamo u stvari uvedenu neformalnu klauzulu balansa. Neformalnu klauzulu balansa i ja sam želio da kažem da je to potpuno logično, jer ovih 200 miliona zajedno sa Ministarstvom odbrane su prije svega u funkciji realizacije partijskih interesa, privatnih interesa, u ovom slučaju predsjednika Demokratske partije socijalista i vrha Demokratske partije socijalista. Ovo za 2018. godinu, samo pogledajte, 46 miliona je bilo predviđeno za Ministarstvo odbrane, to je 71 milion je probijanje i prekoračenje za takozvane kapitalne izdatke, među kojima su i 3 helikoptera. Gospodine Nimanbegu, mi smo govorili da će članstvo u NATO i da košta građane Crne Gore. Sada 3 helikoptera i izmišljeni kapitalni izdaci u toj godini, u narednoj godini, dovešće do značajnog probijanja onoga što znači sredstva za ministarstvo odbrane. Ali sve je to u funkciji, gospodine potpredsjedniče, dame i gospodo, nečega što je interes Demokratske partije socijalista. Da zaključim. Protiv Demokratskog fronta je moguće voditi montirane državne sudske procese, dati presude kao što su za Milana Kneževića i Andriju Mandića, ali mi kažemo nećemo to dozvoliti da se tako kako je zamislio neku u Demokratskoj partiji socijalista realizuje. A Đukanovića niko da sasluša oko ovoga što je on u izjavama do sada i u kongresu njegove partije sada i nakon kongresa uradio vezano za nezakonito finansiranje njegove političke partije i rekao bih nešto što je nedozvoljeno i suprotno zakonu. Gospodine Konjeviću, pratio sam vam šta ste rekli. Niste upali u zamku nekih mlađih kolega i koji, nažalost, kažu da su opozicionari koji su napadajući meni iznosili notorne laži i neistine. Ja priznajem sistema. Naravno, da bi neko bio majstor nečega, mora da pročita, a da bi mogao da čita, mora da ima rezon i da uloži određeni rad. Naravno, ja priznajem da razumijem tu, ne samo tu, nego i drugu materiju koja je u sferi moga interesovanja, da 1996. godine vaši predstavnici u radnoj grupi nisu imali pojma. Nemaju pojma gdje se nalazi, ne znaju šta su izborne jedinice, šta je proporcionalni sistem i po toj logici stvari mogli bi mnogi zaključci da se iznose. Sasvim je sigurno da DPS vrši manipulacije. Neću da govorim o tim izveštajima kada ste bili ministar unutrašnjih poslova. Vi znate da mi imamo vrlo negativan stav kao DF o ulozi tadašnjeg ministarstva i vas vezano za 2015. godinu, ali o tome nećemo sada. Iz MUP-a, da kažemo ovih matičnih brojeva, iz MUP-a su kazali da im je po osnovu određeni matični broj i isti je zadržan i unijet u centralni registar stanovništva i samo kod njih broj koji je određeno registarsko područje vezano za bivšu Republiku SFRJ. Ovim dijelom saopštenja MUP tvrdi da su osobe starije od 1976. godine zadržali matični broj koji je zatim unijet u registar, što je netačno. 20.176 lica u biračkom spisku je starije od 1976. godine, a matičnim brojem je dodijeljen crnogorski, iako su rođeni van Crne Gore. Primjera radi. Havali Adem, Baljaj Redžep, Rizvanović Selim, Džonbalić Staza su u biračkom spisku sa crnogorskim matičnim brojem, rođeni su na Kosovu i Metohiji, stariji su od 1976. godine i tako dalje. Mi kad nešto radimo, ne radimo napamet. Vi znate, gospodine Konjeviću, da smo mi na našem presu bacili mamac ministru unutrašnjih poslova da bi otvorili priču i o tom obliku manipulacije preko izmjene matičnih brojeva. Ja sad vas pitam, da li ćete vi participirati u radnoj grupi, a nema tehničke vlade? Iako ste bili ministar unutrašnjih poslova, vi se ovim pitanjima niste bavili. Dakle, ja sam sad samo rekao da za 20 i više hiljada nije tačno ono što je MUP rekao.
I znate, veoma veliki broj je onih koji su sa Kosova i Metohije, Albanije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, naravno ima ih i Srbije, ima ih i iz inostranstva XY nepoznato. I to vama ja sve vam se 7. decembar i vi, gospodine Konjeviću, treba da poučete jedan fini potez, a to je da ne dajete kvorum radu te radne grupe, jer bez vas ne mogu da rade tamo, da sjednemo za jedan okrugli opozicioni astal, mi opozicione političke partije, pa i oni koji napadaju Demokratski front, pa mislim i oni koji su vrlo neprimjereni prema određenom broju ljudi iz Demokratskog fronta, saopštavajući laži i neistinu. I sa jednim jedinim ciljem, a to je da se dogovorimo kako van institucionalno da dođemo do tehničke vlade i da, gospodine Konjeviću, dođemo do fer i demokratskih izbora, a to sve možemo za vrlo kratko vrijeme da se dogovorimo. Znači, 20.176 lica u biračkom spisku je starije od 1976. godine. A evo, primjera radi, neki su rođeni na Kosovu i Metohiji, a među njima su Havali, Adem, Bajaj, Redžep, Jašara i Velija, Feriza i Zulja, Rizvanović, Selim, Džonbali, Staza, a vi, gospodine Konjeviću, ste rođeni van Crne Gore. I ja provjerio, imate isti matični broj Republike tadašnje Bosne i Hercegovine. Okej, znate moj matični broj. Pa vi ste poznata ličnost. Što ste vi, predsjedavajući, ja vam se obraćam. Znači, mi ovdje govorimo o saopštenju MUP-a, a vi to potpuno relativizujete. Ovim saopštenjem MUP-a tvrdi da su osobe mlađe od 1976. Osim 208 njih za koje se vodi upravni postupak, u stvari takozvani građanima koji imaju određen matični broj u Crnoj Gori mogu imati samo broj crnogorske regije. Ovo je netačno, jer u biračkom spisku postoji 7.724 lica koji su mlađi od 1976. godine, rođeni su van Crne Gore i nemaju crnogorski matični broj. Indikativno, i vama se obraćam, vi to morate sa senzibilitetom da propratite, da je od 7.723 takvih lica njih 3.102 rođeno na Kosovu i Metohiji. Primjera radi, Ljuša i Durim 1994. Kurti Antonio 1989. godine i tako dalje. Nemojte da to relativizujete. Vi ste član odbora. Mi vam ukazujemo krupne nedostatke saopštenja Ministarstva unutrašnjih poslova i oni su trebali ozbiljnije da odgovore na naš zahtjev. Ja se sada i vama obraćam, kao predsjedavajućem i članu radne grupe, kao pripadniku nacionalne manjine i predstavniku manjinske stranke. Ja moram da kažem da ste u dosta slučajeva vrlo korektno određene stvari posmatrali. Nemojte da ovo minimizirate. Vi znate, kad se ja javim za proceduru, kao što sam se javio za ono razrešenje ministra Pavla Radulovića, da sam bio u pravu. I sada se javljam za proceduru i vjerujte mi da sam u pravu. Ja pozivam i vas i Raška Konjevića da ovo ozbiljno razmotrite. Hvala, poslaniče Bulatović.